Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas u Kragujevcu, gde je prisustvovao svečanosti povodom početka proizvodnje novog modela vozila Fiat 500L, da je Srbija ponosna na ovu fabriku koja pravi 3% BDP-a i učestvuje sa gotovo 8% u celokupnom izvozu zemlje. Vučić je nakon što je isprobao novi model ovog automobila, dovezavši se njime do fabričke kapije, izrazio zahvalnost radnicima koji proizvodnjom automobila marke Fiat u Srbiji čine da se time ponose njihove porodice, ali čitava zemlja. Kompanija Fiat Chrysler je istakla da nakon 5 godina slavi uspeh modela Fiat 500L predstavljanjem nove investicije, koja će biti prekretnica u razvoju i garancija budućih uspeha kompanije Fiat Chrysler Srbija. Ambasador Nemačke u Srbiji Axel Dittmann navodi da je nacionalni stav zemlje iz koje dolazi potpuna podrška evropskoj perspektivi i regionu, ističući i da je to stav i cele Evropske unije. Axel Dittmann je na konferenciji pregovori o pristupanju Evropskoj uniji Novi kontekst rekao da je tu podršku nedvosmisleno potvrdio Evropski savjet, izrazivši zadovoljstvo što se sada na praktičan način može podržati evropski put Srbije. Nemački ambasador je naveo da je Srbija već preuzela određene korake. Istakao je značaj jačanja nezavisnog sudstva, pravosudnog veća, tužilaštva, a treba, kaže, intenzivirati aktivnosti i u borbi protiv korupcije, jačanja Agencije za borbu protiv korupcije, jačanje slobode medija i drugo. Kako je rekao, puno toga je učinjeno, ali predstoji još posla. Poručio je da će Nemačka nastaviti da podržava reformske procese u Srbiji, a podsjetio je i da je za to važan srpski parlament i organizacije civilnog društva koje učestvuju u radu Nacionalnog konventa. Pregovori o pristupanju Srbije Evropskoj uniji započeli su 2014. godine na prvom sastanku međuvladine konferencije, kada je utvrđen pregovarački okvir na osnovu koga će se voditi pregovori o pristupanju. Skupština opštine Stara Pazova usvojila je danas odluku o rebalansu opštinskog budžeta koji je tehničke prirode. Po rečima Branka Mazalice, šefa odseka za budžet, obim budžeta se ne menja, a prihodi predškolskih ustanova biće u buduće planirani kao prihodi budžeta, pa će roditelji troškove boravka dece u buduće plaćati na račun budžeta, a ne vrtića. Odgovarajući na primedbe opozicije, Bojan Kovelija, načelnik opštinske uprave, objasnio je da kadrovskim planom predviđenih 146 ljudi za ovu godinu nije previše, jer se i obim poslova uprave uvećava. Usvojena je odluka o konverziji potraživanja opštine Stara Pazova po osnovu javnih prihoda u trajni ulog u kapital saobraćajnog preduzeća Lasta Beogradu iznosi 7 miliona i 82.000 dinara glavnog duga i oko 2 miliona 360.000 dinara kamate. Prihvaćene su kadrovske promjene u nekim radnim telima Skupštine, a na predlog odborničke grupa. Sinoć je održana konstitutivna sednica Saveta mesne zajednice Stara Pazova shodno rezultatima izbora od 14. maja. Nakon svečane izjave verifikovani članova za predsednika Saveta je izabran Boris Babik, za zamenika Dragan Milaš, obojca sa 18 glasova za i 3 uzdržana. Istim odnosom glasova izabran je i sedmočlani izvršni odbor Saveta mesne zajednice Stara Pazova, a za predsednika izvršnog odbora Bogdan Miljević. Novi predsednik Saveta mesne zajednice Boris Babik zahvalio se građanima na ukazanom poverenju i pozvao mesno rukovodstvo da zajedničkim snagama i trudom doprinesu boljitku mesta. Prvoj konstitutivnoj sednici prisustvovao je i predsednik Skupštine opštine Stara Pazova Goran Jović, koji je uz čestitke novom predsedniku istakao da su svi dosadašnji sazivi saveta bili jedinstveni u radu i izrazio uverenje da će ovaj savet biti pokretačka snaga za sve investicije u cilju dobijanja statusa grada. Staropazovčani su danas imali priliku da se informišu i konkurišu na neku od ponuđenih radnih mesta u kompaniji IGB Automotive u Inđiji, koja je raspisala konkurs za prijem 100 novih radnika u proizvodnom pogonu u Inđiji. Dani karijere nastavljaju se sutra u Novoj Pazovi, sutra od 10 do 13 časova u prostorijama šah kluba pri mesnoj zajednici, a zainteresovani će imati priliku da dobiju sve neophodne informacije vezane za samo zapošljavanje, ali i za rad u samoj kompaniji. Principima dobre poslovne prakse, sistemu obuke i mogućnosti neprestanog napredovanja zaposlenih. Dan slovenske pismenosti i kulture, 24. maj, osnovna škola Milan Hadžić u Vojki ustanovila je kao dan škole i prvi put ga je proslavila juče. Na priredbi u prepunoj sali Doma kulture u Vojki učenici su kroz pesmu, igru, recitacije, glumu pokazali stečeno znanje. Ovom prilikom nagrađeni su najbolji učenici na literarnom i likovnom konkursu povodom dana škole Moja škola i Negujmo srpski jezik i učesnici opštinskih, regionalnih i republičkih takmičenja iz raznih predmeta, kao i nastavnici za rad sa decom.
Nova Pazova će od sutra biti domaćin 12. Međunarodnog festivala folklora Razigrana mladost, koji je od ove godine član internacionalne organizacije CIOV, koja je pod integracijom UNESCO organizacije, što otvara mogućnost saradnje sa ansamblima širom sveta. Pored domaćina Kuda mladost, u dva festivalska dana nastupit će gosti iz Slovenije, Bugarske, Republike Srpske, ali i ansambli iz Novog Sada, Sivca, Topole, Surduka, Stare i Nove Pazove. Za učesnike su planirane muzičke, likovne i sportske radionice. Koncert u petak počinje u 20 časova, u subotu je planiran defile ulicama mesta i koncert od 19 časova, također u sportskoj sali osnovne škole. Organizator je KUD Mladost iz Nove Pazove. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca nisu uspeli da se plasiraju u finale Kupa Vojvodine, pošto su juče poraženi u polufinalu od borca Ušajkašu. Utakmica je u regularnom toku završena 3-3, a nakon boljeg izvođenja penala borac je otišao u finale ukupnim rezultatom 8-6. Borac će u finalu igrati protiv Dinama 1845, koji je u drugom polufinalnom meču u Pančevu pobedio Bratstvo 1946 iz Prigrevice sa 2-1. Finale Kupa Vojvodine će se igrati početkom avgusta. Vreme sutra oblačno sa kišom, minimalna temperatura 12, najviša dnevna 24 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.